Procenjuje se da uz novopridošle firme posljednjih mjeseci u Srbiji posluje više od 600 ruskih kompanija, uglavnom manjih i srednjih preduzeća. Da se posljedice rata sve više prelivaju i na ovaj deo njihovog poslovanja koji se odnosi na bankarske usluge, smatra i Vladan Branković iz Ruskog poslovnog kluba u Srbiji. Finansijski stručnjaci smatraju da je takav odnos banaka potpuno očekivanje se radi o zaštiti od visokog rizika. Ako ove ustanove procene da klijent nije solventan ili da postoji opasnost da redovna primanja izostanu, svakako će ga gledati kao problematičnog i neće mu rado davati pozajmice. Iako ne raspolažem pojedinačnim slučajima da su banke koje posluju u Srbiji odbile zaposlene ruskih firmi za kredite, moguće je da se to dešava iz ugla da je procenjeno da je klijent nesiguran da će redovno izmirivati rate. Pre svega jer je to novac deponenata banke prema kom se mora ponašati, kaže Vladan Vasić, generalni sekretar Udruženja banaka Srbije. Kako navodi, poslovna politika svake banke je dobrovoljnost u odobravanju kredita jednako kao i u traženju pozajmice. Prilikom davanja zajma ali i ostalih usluga, banke razmatraju svakog klijenta pojedinačno. Logično je da ako se proceni i očekuje da klijent neće biti u mogućnosti da isplati svoje rate, da postoji visok rizik od nesolventnosti, da u tom slučaju banke neće odobriti kredit. Očekivano je da postoji restrikcije i da će je biti više ako se rat nastavi. Zato je vlada nedavno odreagovala da bi se ovim firmama pomoglo i usvojila mere za podršku firmama pogođenim ukrajinskom krizom. U pitanju je, kako kaže, mera za kreditiranje privrede usled produženog negativnog uticaja pandemije korone, što će pomoći domaćim preduzetnicima čije je poslovanje usmereno na tržišta Rusije, Ukrajine i Belorusije. Reč je o podršci za oko 1400 preduzeća koja će imati mogućnost da koriste drugu garantnu šemu za refinansiranje obaveza iz prve garantne šeme. Za sada politika banaka je takva da se firme procenjuju kao rizične i kada je reč o kreditima za ulaganje i kada su u pitanju radnici. Na listi nepoželjnih kod banaka su odavno zaposleni u kladionicama. Jednako ne vole da kreditiraju kako radnike kockarnice i kladionica, čak i kada su im redovna primanja, tako i one koji koriste njihove usluge.